Razlog našeg večerašnjeg okupljanja ovde je rođendan partije, 15. godišnjica zasnivanja Socijalističke partije na nivou Republike Srpske. Partija je osnovana 2. juna 1993. godine u Banja Luci i učestvovali u partiju osnivačke skupštine učestvovao i predsjednik Milan Čer. Ovo večeras ne mogu prisustvovati ovo s nama jer je na istoj ovakvoj sjednici, a na republičkom nivou na predsjedništvu obilježavaju godišnjicu Banja Luci. Socijalistička partija osnovana, rekao sam, 2.6.1993. godine u Banja Luci, a u Bosanskom Brodu je osnovana početkom februara 1994. godine. Znači, par mjeseci posle osnovanja Republike. Dugo vremena ovdje smo bili opozicijna stranka jedina SDS-u. U početku je to bila ogromna razlika u odvodećim mjestom u Skupštini, da se to sada svelo na vrlo malo razlika. Učestvovali smo u radu općinskih organa u opoziciji sve od 1994. do 1998. 1998. i 2000. godine smo bili vodeća stranka i bili smo u vladajućoj koaliciji u općinskim organa. Ja nisam mislio ništa posebno ovdje da dužimo, da spomenem samo ovo. Ovdje ima drugova koji su učestvovali u osnivanju stranke ovdje, a ovdje je s desne strane ovi mali naraštaj koji dolaze iz Londara. Cilj ove stranke ovdje u Brodu je, pošto je ovo izborna godina, nadamo se da ćemo imati svoga načelnika opštine i nadamo se da će biti vodeća stranka oko koje će se okupiti skupštinska većina u skupštini opštine. Nisam mislio ništa posebno više da govorim, ako neko želi još nešto da se obrati, da kaže to. Mladim članovima koji su se učlanili u stranku u proteklih mjesec dana uručimo članstvo knjižicu. Oni jesu mladim članovima, ali ispašte od knjižicu. Ja ću čitat pa nekih jedan po jedan ovdje mogu se slušati. Badran Milova. Ja vas još jednom molim i pozivam sve da sljedeći za par mjeseci općinski izbora dati svoj doprinos kako bi prva stranka. Živjeli. Sad ćemo neko nastupiti da dovoljno.